Jedna od tačaka dnevnog reda na posljednjoj sednici Skupštine opštine, a gde se u diskusiji čuo glas odbornika, je i odluka o sakupljanju i odvođenju atmosferskih i površinskih voda, i to povodom člana 10, gde se utvrđuju obaveze vlasnika, odnosno korisnika nepokretnosti, da održavaju propuste ulivno-izlivne građevine, kanale i rigole, tako što će redovno čistiti i kositi ukoliko su površine javne namene zatravljene. Ova nova odluka smenjuje staru iz 2002. godine i, kako se kaže u obrazloženju, osim Zakona o komunalnim delatnostima, za ovu oblast ne postoji sistemski zakon. Tako odluka utvrđuje sljedeće subjekte odgovornosti za realizaciju. Javno preduzeće Direkcija za izgradnju opštine je glavna za program i sistem atmosferske kanalizacije. Zato su za ovo preduzeće i kazne najveće, od 50.000 do 1.000.000 dinara. Važan faktor je, posebno u takozvanim vanrednim situacijama, i odeljenje opštinske uprave za urbanizam, a koje svakim danom dobija sve više posla. Tu su i vodoprivredna preduzeća, u čijoj su u nadležnosti otvoreni kanali, a za deo sistema atmosferske kanalizacije na putevima zaduženi su putari. I naravno, tu su i građani, zbog kojih ovu odluku i fokusiramo. Da krenemo od nazad. Kazne za fizička lica su od 5.000 do 75.000 dinara, a održavanje objekata sistema atmosferske kanalizacije građanima nalažu komunalni inspektori u skladu sa tehničkim uslovima koje izdaje direkcija. Zabranjeno je zatrpavanje, betoniranje i zacevljenje, kao i ispuštanje otpadnih voda u sistem. Preko kanala mogu se izgraditi prilazi, ali u skladu sa tehničkim uslovima koje izdaje direkcija, a rešenje daje odeljenje opštinske uprave za urbanizam. O početku ovih radova građani su dužni da obaveste direkciju i inspekciju. Prošlogodišnje kiše su pokazale da sa ovom komunalnom delatnošću ne bi trebalo da bude šale.